14. oktobra 1944. godine Obrenovac je oslobođen u Drugom svetskom ratu. U Domu kulture u naselju 14. oktobar položen je venac na spomen ploči borcima i žrtvama fašističkog terora iz ovog naselja. Venac je položio predsjednik Skupštine gradske opštine Obrenovac Milorad Janković. Evo, okupili smo se ovdje danas ispred ove memorijalne ploče na kojoj se nalazi imena boraca i žrtava fašističkog terora od 1941. do 1945. godine. Ovdje ćete vidjeti dosta istih prezimena, to su mahom i porodice čitave ostale bez razloga, bez nekog povoda da su ubijeni ili odvedeni u logore. Ovo naselje 14. oktobar ili muzička kolonija datira još od 1843. godine, našli smo jedan spomenik mali na groblju, tad je još knjaz Miloš dao parcelu za groblje za sahranjivanje tada Cigana, sada Roma. Zahvaljujući njemu ovo naselje je ovdje nastalo i tu žive ljudi već veliki broj godina. Ovom prilikom Janković je govorio i o čovjeku koji je spasao živote nekoliko hiljada ljudi tokom Drugog svjetskog rata. Pored ove ploče se nalazi i ploča Branku Vinteru, čovjek koji je spasao Rome 43. na Vaskrs, kada su isti fašisti htjeli da unište ovaj narod, bez ikakvog povoda, samo zato što su bili Cigani. Znamo da su najviše nastradali za vreme rata Srbi, Cigani i Jevreji. Ovom pločom ovdje mi se sećamo na ove koji su dali život da bi danas nama sve bilo bolje. A mi ćemo, gradeći ovu zemlju, radeći i trudeći se da olakšamo život svim ovim stanovnicima, dati, što kažu, zavet da ćemo se sećati večito tih ljudi koji su dali život za našu slobodu. Svake godine 8. aprila predstavnici opštine Obrenovac i stanovnici naselja Muzička kolonija polažu vence na spomenik Branku Vinteru na starom Obrenovačkom groblju koji je preminuo 1955. godine.